Jaka opozicija znači jaka država. Kakvu opoziciju mi imamo i što im je fokus djelovanja? Prilog Aleksandre Tolj. Umjesto ujedinjavanja primjetan je trend razjedinjavanja i osipanja opozicije. S druge strane, vlast, SDA i SBB su potpisali sporazum o zajedničkom nastupu za narednih 6 godina. Zašto opozicija nije aktivna? Kad kažemo opozicija, mislimo na SDP, na Demokratsku frontu, na našu stranku i na HDZ 90. Bojim se da su i opozicione stranke unutar sebe nedemokratske, vrlo slične pozicionim strankama, ako tako mogu reći, i da nemaju energiju. Dok u Republici Srpskoj postoji jedinstven front opozicionih stranaka koje su činjenica na državnom nivou dio vlasti, u federaciji ne postoji ništa slično. Papić smatra da bi opozicione stranke trebala da objedini ideja socijalne pravde. Od početka ekonomske krize 2008. pa do danas jedino što se smanjivalo su socijalna davanja i za boračke i neboračke populacije za 1/5, dakle 20% se manje sad izdaje nego 2007. U SDP-u smatraju da protesti ništa dobro ne donose. Pojašnjavaju da u Banja Luci nisu protestovali građani, već pjevali političari. Dodaju, vlast se treba mijenjati na izborima. Kao sigurno najveća opoziciona partija, mi se trudimo da imamo saradnju sa drugim opozicionim strankama. Takav je bio prijedlog za grad Mostar. Još neke zakone smo zajedno sa DF-om uputili parlamentarne procedure. Međutim, svako od nas odvojen pravni subjekat. Međutim, mi se trudimo također da barem ljevica bude što je jedinstvenija u svom nastupu u parlamentu. I u našoj stranci smatraju da demonstracije nisu rješenje. Pored toga, ne vide ni razlog zašto bi opozicija trebala djelovati zajednički. Kažu, problemi se moraju rješavati u institucijama, ne na ulici i na sastancima političkih lidera. Niko nije nikada podnio više amandmana, novih zakonskih prijedloga, pokrenuo inicijativa kao mi. Mi mislimo da bi svi trebali tako da rade, ljudi koji su u opoziciji. Da je, znači, način političke borbe, ako ste u parlamentu, da ili kritikujete vladine prijedloge ili da podnosite i da vi predlažete koja vi mislite rješenje. Papić još dodaje da bi opozicija trebala da iskoristi potencijal nevladinog sektora koji je sam počeo da obavlja njihov posao. Koalicija marginalizovanih grupa KOMA je uspjela da ubaci u programe rada federalne vlade minimum socijalne sigurnosti za sve građane federacije. Posljednji protesti opozicije u federaciji u februaru 2014. godine završili su neslavno. Zapaljeno je predsjedništvo Bosne i Hercegovine, uništene brojne druge institucije širom federacije, plenumi, priča o ekspertskim vladama i niti jedan riješen problem.